Prošla godina bila je uspješna za Nikšićka javna preduzeća. U koordinaciji sa lokalnom upravom naporno se radilo na rješavanju problema vodosnabdijevanja, pa je u prošloj godini urađeno oko 190 km vodovodne mreže, a više od 1300 domaćinstava dobilo je vodu. Od Oraha, Lukova, Dučica, Bazena u Župi 360 kubika, Petrović i Vraćinović i Konavlice, i ovo što treba da radimo, blizu 185 do 190 km vodovodne mreže je urađeno, što je nezapamćeno, je to urađeno neđe za godinu dvije dana, i je uloženo blizu 2,5 miliona eura. Usvajanjem izvještaja o radu javnog preduzeća vodovodi kanalizacija Nikšić za prošlu godinu i odbornici su potvrdili pozitivno poslovanje. Nikšić je danas grad koji dobija nove kvartove, grad koji se ubrzano širi, grad koji se razvija i grad u kojem se ostaje. Vodovod kao javno preduzeće je prepoznalo izazov dinamične izgradnje grada i danas traži nova izvorišta kako bi u budućnosti odgovorili potrebama Nikšića. Ostvarena realizacija poslova u 2018. za komunalno preduzeće je na zavidnom nivou, ali u cilju podizanja nivoa kvaliteta komunalnih usluga, efikasnijeg rada i postizanja pozitivnog poslovnog rezultata, potrebno je otkloniti određene nedostatke. U prošloj godini, uspješno obavili sve poslove, odvoženje i deponovanje komunalnog otpada nikad nije dolazilo u pitanje, ni jednog momenta, ni jedna smjena nije u toku godine preskočila ili zakasnila sa obavljanjem svojih poslova. Onaj ko pruža uslugu, kapele potrebe su, ona je nefunkcionalna. Vidimo i sami da pogrebne usluge imaju oko 491.000 prihoda, ono da pruži uslugu da izradi parking, jer ono ubira sredstva. Autobuska stanica poslovala je sa pozitivnim financijskim rezultatom, a dobit je bila oko 10.300 eura, što je doprinijelo potpunoj stabilnosti u radu. Može se konstatovati da je preduzeće u 2018. godini sve svoje obaveze i tekuće poslovanje prema radnicima, prema prevoznicima, prema dobavljačima, prema opštini i poreskoj upravi servisiralo na vrijeme i prema datoj i zadatoj dinamici. Veoma je bitno i da se kontinuirano istražuje tržište u cilju povećanja obima i kvaliteta usluga koje autobuska stanica pruža građanima i privrednim subjektima, ali i da se radi na obuci kadra i stručnom usavršavanju zaposlenih kako bi se što kvalitetnije ispunili radni zadaci. Najposjećeniji objekat u 2018. u našem gradu bio je sportski centar, koji je prepoznat kao dobar domaćin za održavanje brojnih takmičenja na državnom i međunarodnom nivou. U prošloj godini postignut je dobar rezultat u osnovnoj i nešto lošiji u dodatnoj djelatnosti. Velika dvorana radi u planiranoj dinamici kako je predviđeno i programom rada. Ostali sadržaj, bazen također, teniski i fudbalski teren u nekoj otprilike normali, kako je i planirano. Reklamni prostor, tek ove godine smo uspjeli nešto da poboljšamo iznad plana koji smo planirali. Služba zaštite i spašavanja na prostoru naše opštine imala je veliki broj intervencija, a u toku ove godine nastavit će sa materijalno-tehničkim opremanjem službe, kao i kadrovskim obučavanjem. Dosta toga je urađeno za ovih 5-6 godina, slučaj lokalne uprave, to mogu reći, bukvalno kad dođete na nešto što nemate, pa kad bi sad uzeo neku priču od nekih najbanalnijih stvari, vjerujte da je dosta toga ulagano. Ali nadam se da ćemo u ovoj godini i u prethodnoj godini zaokružiti valjda i po pitanju i doma i opreme i svega toga. Oko 700.000 eura Skupština opštine Nikšić daje za službu zaštite i spašavanja. I to je više 85.000 nego što daje glavni grad Crne Gore. Nema niko primjedbi za spasioce, to je vrlo jedan težak posao ljudima i ti ljudi zaslužuju da imaju svoju ličnu opremu. To pod razno ne bi smjelo se dovede u pitanje. Na današnjoj sjednici izvještaja o radu predstavili su i javna ustanova Zahumlje, koja je u prošloj godini imala preko 100 programa, muzeji i galerije Nikšić, ustanova koja je realizovala planirano. Bilo je riječi i o radu dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju i osobe sa invaliditetom, turističke organizacije i parking servisa, kao i ostvarivanju socijalne politike u našoj opštini.